Hvala Allahu, gospodaru svjetova. I neka je salavat i selam na njegovog poslanika i miljenika Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme, na njegovu časnu porodicu i na njegove ashabe, te na sve vjernike koji slijede poslanika sallallahu alejhi ve selleme na pravom putu do sudnjeg dana. Živimo u vremenu u kojem su se muslimani, nažalost, razišli na mnoge frakcije i mnoge struje i mnoge sekte. I svaka od tih struja, svaka od tih ideja za sebe tvrdi samo da je ona na pravom putu mimo ostalih ljudi. Allah u Kur'anu nam je zabranio, prvo nam je naredio u 46. ajetu sure Al-Anfal, rekao وَأَطِيُوا اللَّهَ وَأَطِيُوا رَسُولَهُ, i budite pokorni Allahu i njegovom poslaniku. وَلَا تَنَازَعُوا, i nemojte se razilaziti. فَتَفْشَلُوا, pa da propadnete zbog toga. وَتَذْهَبَ رِيحُكُمْ, i da izgubite snagu zbog toga. Naš ummet je danas slab zato što smo se mi razišli na sve moguće frakcije i struje. I svako od nas samo za sebe smatra da je na pravom putu. Treba se zapitati doista da li mi koji za sebe tvrdimo da jesmo kakvi jesmo, da li kod sebe posjedimo svojstva pravog vjernika. Kada čitaš Kur'an i Kerim i kada čitaš o vjernicima i kako ih Allah opisuje, onda uporediš taj opis sa sobom, ne možeš naći ta svojstva kod sebe. A sebe hvališ i za sebe tvrdiš da si jedan od stanovnika dženneta. Ono što je bitno za svakog Bošnjaka jeste da zna da definiciju Islama je odredio Allah, a ne ljudi. Mi danas živimo u vremenu u kojem naši neprijatelji nama određuju definiciju Islama. I za naše neprijatelje najbolji muslimani su oni koji ne praktikuju Islam, a zovu se muslimani. I tako, kada govori o nekakvom bosanskom islamu, misle na takav islam. Misle na Bošnjake koji nikada dolaze u džamiju ili dolaze samo za bajrame, za ljude koji ne klanjaju, koji svaki haram rade, i onda Evropljani kažu nama, to je taj islam, bosanski, umjereni islam. Znaj, dragi brate, onog momenta kada pođeš klanjati 5 vakata namaza, da neće prihvatiti tvoj islam. Samo klanja 5 vakata namaza i vidjet ćeš da im neće biti drago. I da oni imaju posebnu definiciju za nas, Bošnjake, i kakav islam oni nama žele. Ono što je žalosno je da su mnogi Bošnjaci prihvatili tu definiciju. I kada u Bosni tražiš na radnom mjestu da klanjaš, kaže ti Bošnjak, šta glumiš? Još 1000 ljudi ima ovdje, niko ne klanja. Šta pretjeruješ? Idi na džumu, idi na bajrame, dovoljno je. Moraš svaki dan klanjati. Zašto? Zato što se ta definicija proširila među ljudima. Da je danas pretjerivanje obavljati 5 vakata namaza. I da onaj koji to upražnjava, da on pretjeruje u svojoj vjeri i da je napustio islam koji se prakticira u Bosni i Hercegovini stoljećima. To nije tačno. To nije tačno. Mi znamo da kako je prije 50 godina u Bosni i Hercegovini bilo. Kakav se islam prakticirao, kakvi su muslimani Bosne bili, i muškarci, i žene. Ali danas su se stvari, da kažem, malo izmijenile. I zato mi ne treba da nasjedamo na njihove zamke. I treba da nastojimo da budemo što bolji muslimani. I kada čitamo Kur'an i Kerim, da gledamo da li mi kod sebe imamo ta svojstva vjernika o kojima Allah govori i da zaboravimo sve ostale muslimane. Da se brinemo samo o sebi. Jesam li ja u potpuni ono što Allah od mene traži? Ja nisam ni za kog drugog odgovoran. Mi danas većinu svog vremena provodimo u traženju grešaka, u menheđu, u akidi, u vjerovanju kod drugih ljudi, nego kod sebe. Ne popravljamo svoje stanje. I vi ćete vidjeti, svi skupovi, sva druženja moraju za cilj imati popravljanje stanja, poboljšanje stanja svakog od nas. Mi se ne okupljamo reda radi, nego da popravimo svoje stanje, da budemo bolji, da se brinemo o sebi, o svojoj porodici, o svojoj djeci. Ko od nas može danas da kaže da mu je porodica u redu? Da su mu djeca u redu, da je žena u redu, da je on u redu? Mi svi imamo svoje iskušenja.
ali smo, nažalost, napustili svoje obaveze i okrenuli se tuđim problemima. Šta si ponudio ovom umetu? Umet je slab. Umet je u problemu. Šta smo ja i ti ponudili? Kritiku? Napade na Arape i na Turke? Kritikovanje onoga i onoga? Šta si uradio? Koliko si dobre djece ponudio ovom umetu? Kako si pomogao ovu vjeru? Kako? I onda čovjek koji raspravlja o temama umeta, kada pogledaš u njegov privatni život, on nije uspio da uredi svoju kuću. A on bi da raspravlja o ulemi i o umetu i situaciji u svijetu. A da realno pogleda u svoj život, ne bi od stida podigao pogled. Jer većina nas, nažalost, imamo ogromne probleme danas u vremenu u kojem živimo. Ukratko, Allah u Kur'anu, kada je govorio o vjernicima, naveo je njihova svojstva. Nije prepustio nama da mi definišemo vjernika. Na koga on misli? Ko je pravi vjernik? Ko nema ovih svojstava kod sebe, on se ne može obratiti u vjernike. Kaže Allah, uspjeli su vjernici. Koji vjernici? Koji su to vjernici koji će uspjeti? Samo oni koji se zovu muslimanima i koji tvrde za sebe su muslimani, oni jaki na riječima. Kaže Allah, oni koji su na namazima svojim bogobojazni, prvo svojstvo. A mi znamo koliko smo mi namazima bogobojazni. Koliko smo prisutni svojim namazima. A od namaza imaš samo ono što si prisutan od njemu. Danas 5 minuta, to je 300 sekundi. Danas ko 50 sekundi ugrabi. Što kaže, on je na konju. Kaže poslanik alejhi selam, čovjek klanja namaz, Allah mu od namaza upiše pola. Pa kaže trećinu, četvrtinu, dok nije rekao desetinu. Desetinu od 300 je 30 sekundi. Ti 270-70 sekundi nisi bio na namazu. Odlutao si. A trebao si da budeš svih 300 sekundi da se kaže da si u namazu bogobojazan. Kaže, oni koji praznu priču ostavljaju, a to je naš hobi, to je naš užitak. Gdje toga nema, nas nema. Gdje neće biti ogovaranja, nasmijavanja, humora, priče od koje koristi nema, nema ni ljudi. A to je jedan od razloga zašto su ljudi džehennemu, subhanallah. Kada Allah kaže suri Mudesir, kada pitaju džehennemlije zašto ste u džehennemu, kaže nismo klanjali. Prvi razlog. I nismo hranili siromašni. Drugi razlog. I kaže, pričali smo priče sa onim što prazne priče pričaju. Provodili vrijeme sa takvim ljudima. Kaže, oni koji zekat daju, oni koji svoje polne organe čuvaju, oni koji svoje emanete čuvaju, koji svoje namaze čuvaju, Allah za njih kaže, oni su oni koji će naslijediti džennet. Oni će u njemu vječno boraviti. Ja molim Allaha subhanahu wa ta'ala da budemo od tih ljudi. Molim ga da popravi naše stanje i da budemo od ovih vjernika o kojima Allah govori u Kur'anu Kerimu: "Kul kauli hada wastaghfiru lahu wa lakum fastaghfirunhu huwal ghafurur rahim."